Zašto? Zašto ima toliko žalosti, toliko tuge u svetu? Zlostavljanje, trgovina ljudima, ratovi, ropstvo. Ljudskom rukom izazvana glad u zemljama bez zakonja, gdje su svi u opasnosti od nasilnika koji mare samo za svoju moć. Loše zdravlje, bolesti i zavisnosti, razrušene porodice, nasumična nasilja, zemljotresi, tsunami, prirodne katastrofe, tuga, suze i konačna propast, smrt. Svi su dotaknuti. Niko ne može izbjeći ogromno razočarenje zbog svega toga. Nije uvijek bilo tako. U početku, Stvoritelj je stvorio nebesa i zemlju. Sve što je stvorio bilo je dobro, a na vrhu njegovog stvaralaštva nalazili su se prvi čovjek i prva žena. Rađajte se, rekao im je. Množite se. Vladajte svime što sam stvorio. Načinite ovo mjesto rajem slavljenja, slave i mira među vašom decom, a ja ću prebivati među vama i blagosiljati vas. Neko vrijeme sve je bilo u najboljem redu u Božjem predivnom vrtu, dok nije došlo do katastrofe. Čovjek i žena više nisu bili zadovoljni time da budu njegove sluge. Nisu više bili zadovoljni time da prepuste Bogu da bude Bog, da ga slave i da mu služe. Želeli su svu moć za sebe. Želeli su da vladaju svetom bez njega. U nezamislivom činu pobune, oni su objavili svoju nezavisnost od stvoritelja sveta. I tako se tama spustila na planetu. Tama se podizala u vis. Nakon svoje pobune protiv stvoritelja, čovečanstvo mu više nije vjerovalo, niti ga je poznavalo i počelo je u svojoj mašti da izmišlja nove bogove. Bogove od drveta i kamena, bogove koji nisu mogli ni da govore, ni da slušaju, niti da gledaju. Bogove koji su bili čudljivi i okrutni. Tama se širila svuda unaokolo. Ljudi su počeli da zlostavljaju ljude, zanemarujući ih, porobljavajući, ubijajući ih. Narod bi krenuo u rat protiv drugog naroda. Pravda je bila pogažena. Ljudi su plakali zbog tuge u svetu i pitali se, ima li nade? Tama se spuštala u dubine. Zemlja više nije bila vrt užitka. Zemlja je pod njihovim nogama bila prokleta. Trnje i korov su počeli da rastu. Zemlja je bila izbačena iz ravnoteže, suše, gladi, poplave, epidemije, zemljotresi. Zemlja se grčila poput žene u porođajnim bolovima. Tama je obuzimala iznutra. Sramota, krivica, usamljenost, strepnja, beznađe i strah. Da više ništa neće moći da promeni ovaj svet kakav je sada. Tama i smrt su bile na sve strane. Stvoritelj je sve to posmatrao i tugovao. Kruna njegovog stvorenja, čovečanstvo stvoreno po njegovom obličju, prezrivo je odbilo njegovu ljubav i uprkos brojnim pozivima da mu se vrate, oni su nastavili sa svojim buntovništvom gradeći svet haosa i iskvarenosti. Ipak, ništa ne može poraziti stvoritelja i njegove planove. On je voleo ljude koje je stvorio i tražio je čoveka kroz kojeg će moći da obnovi zemlju i čitavo čovečanstvo i vrati ih prvobitnom planu ljubavi i lepote. Jednog dana, Bog je pronašao tog čoveka. Njegovo ime je bilo Avram. Avram je tragao za istinom i srce mu je bilo zabrinuto. Dok je posmatrao hramove i svetilišta posvećene bogovima iz njegovog grada, znao je da su ove karikature stvoritelja bile lažne i da je pravi bog bio neko drugi, neko mnogo veći od ovih lokalnih božanstava i idola koji su beživotno stajali pred svima. Istiniti bog ne bi bio ovakav. Istiniti bog ne bi bio ovakav groteskan lik napravljen ljudskom rukom, koji sveštenici koriste kako bi kontrolisali umove ljudi. Ko si ti, Bože? Gde si? Objavi mi se, reče Avram.
I jedne noći stvoritelj mu odgovori. Avrame, Avrame, vidim tvoju potragu, vidim tvoje srce i sada dolazim k tebi. Ja sam istiniti Bog svega što je stvoreno. Idi iz zemlje svoje i od roda svog i iz doma oca svog u zemlju koju ću ti ja pokazati i učinit ću od tebe velik narod. Blagoslovit ću te i ime tvoje proslavit ću i ti ćeš biti blagoslov. I u tebi će biti blagoslovena sva plemena na zemlji. Reči su se duboko urezale u Avramovu dušu i ostale mu u sećanju. Napustio je svoju porodicu i uputio se u Hanan, obećenu zemlju, ono što bi mnogi nazvali svetom zemljom, zato što će u toj zemlji Bog početi sa obnavljanjem svih stvari. Ali od svih reči koje je istiniti Bog rekao Avramu, ovo se isticalo kao najvažnije. Avrame, sva plemena na zemlji će biti blagoslovena kroz tebe. Bog će upotrebiti Avrama i njegove potomke da obnove svet. To je bilo nešto revolucionarno, bilo je dinamično, bilo je drugačije. Nikada ranije ništa slično ovome nije bilo izgovoreno u svetu. Kako su vekovi prolazili, Avramova porodica je rasla i izrasla u veliku naciju. Jednog dana, istiniti Bog je progovorio vođama ove nacije rekavši im: sećam se obećanja koja sam dao Avramu i sada ću sa vama sklopiti savez obećanja. Blagoslovit ću vas i bit ćete na blagoslov svim narodima na zemlji kako biste ih vratili nazad k meni i načinili ovaj svet onakvim kakav treba da bude. Stotine godina je prošlo i Bog je nastavio da radi među svojim narodom i u svetu u cilju velikog spasenja koje će doneti, a kroz izraelske proroke je opisao na koji način će to spasenje doći. Doći će kroz jedno posebno dete. Jer se rodi dete, sin se nama dade i vlast će da bude na ramenu njegovom. Nazvaće se Divni, Savjetnik, Bog silni, Otac večni, Knez mira. Povećat će kraljevstvo, daće mir beskrajan prestolu Davida i kraljevstvu njegovom. Pravom će ga učvrstiti, pravdom će ga podizati od sad i do veka. Eto to će učiniti revnost Gospoda nad vojskama. I jednog dana to dete je bilo rođeno. Bio je rođen potpuno drugačije od sve dece. On je bio beba čudo, rodila ga je devica, što je bio znak da je on Božije posebno dete, koje će izbaviti ovaj svet od tuge i patnje i doneti spasenje svima koji budu slušali i okrenuli se od svojih greha. Anđeli su se pojavili na njegovom rođenju. Ljudi su došli iz dalekih mesta da mu se poklone. Mudri ljudi su izgovarali proroštva nad ovim detetom, govoreći o velikim stvarima koje će činiti. Ovo je bio spasitelj sveta i njegovo ime je Isus. Kada je Isus navršio 30 godina, znao je da je došlo vreme da započne svoju službu obnavljanja sveta. Putovao je među svojim narodom, objavljujući da je došao čas, da se približilo Božje carstvo. Svet je video tamu i patnje ovozemaljskih carstava. Sada je došlo vreme da se Božje carstvo vrati na zemlju i donese spasenje čovečanstvu. Govorio je u sili, govorio je kao onaj koji ima vlast, govorio je saosećajno, lečio je bolesne, slepima je davao vid, činio je da hromi ponovo hodaju, mrtva deca su se vraćala svojim ožalošćenim roditeljima, ljudi opsednuti zlim duhovima su bili oslobađeni, ali iznad svega, on je opraštao svima koji bi mu dolazili ožalošćeni zbog svojih greha. On im je pružao nadu i novi početak. Kako je Božja svetlost rastarivala tamu, tako se radost sve više širila zemljom. Bog je verno ispunjavao svoje obećanja data Avramu. Međutim, nisu baš svi bili srećni. Moć se i dalje nalazila u rukama iskvarenih ljudi. Kao što je to bio čest slučaj od početka velike katastrofe,
I onima koji su imali moć se nije dopadalo to što je Isus radio. Predstavljao je pretnju njihovom režimu. Vrebali su ga, uhapsili, izveli pred sud, nepravedno ga optužili za zločine i razapeli ga na rimskom krstu. Delovalo je kao da je ipak tama pobedila. Činilo se kao da je tama porazila svetlost koja je došla u svet, sve dok se 3 dana kasnije nije dogodilo nešto. Žene su otišle do grobnice da pomažu Isusovo mrtvo telo, ali kada su stigle, grobnica je bila prazna. Anđeli su se pojavili pred njima, saopštivši im predivne vesti. Isus je vaskrsao iz mrtvih. Isus je ponovo bio živ, i to živ u novom, besmrtnom telu, koje nikada više neće umreti. Tama nije porazila Isusa. Naprotiv, Isus je pobedio tamu. Njegova smrt na krstu nije predstavljala poraz. To je bila njegova pobjeda, zato što je na tom krstu platio cenu za grehe čitavog sveta, a svojim vaskrsenjem je svečano započeo novo Božje stvorenje, koje će obnoviti sve stvari baš kao što je i obećao Avramu. Isus je okupio svoje sledbenike pokazujući im ožiljke na rukama i nogama na mestima gde je bio prikovan za drvo. Objasnio im je da je Bog svojom silom preokrenuo svu nepravdu koja mu je bila naneta kako bi doneo spasenje svetu. Jer kada je umro na krstu, on je platio kaznu za grehe čitavog sveta. Čovečanstvo je bilo krivo i osuđeno zbog svoje pobune. Čovečanstvo je zasluživalo osudu, ali je Isus na sebe preuzeo kaznu umjesto svih. Čovečanstvo je sada moglo da primi oproštenje za svoje grehe i da se vrati Stvoritelju. Više nisu morale da se prinose životinske žrtve za grehe, zato što je ona najveća žrtva, sam Isus, bila prineta. Više nije bilo potrebno strahovati zbog toga šta se nalazi sa druge strane smrti, jer Isus je pobedio smrt ustavši iz groba. Onaj koji je lečio bolesne i praštao grešnicima, sada je pobedio svakog neprijatelja i ustao je iz grobnice kao istiniti Gospod ovog sveta. Nakon toga je rekao svojim sledbenicima da će ih poslati na jedan zadatak. Njihov zadatak je bio da govore svetu o njemu i onome što je učinio. Njihov zadatak je bio da kažu svetu da im gresi mogu biti oprošteni kroz njega, da mogu pronaći život u njemu i da sve ono što je bilo izgubljeno zbog velike katastrofe sada može biti obnovljeno. Tama između Boga i čoveka je sada mogla da bude uklonjena dok su ljudi pronalazili istinitog Boga kroz Isusa Hrista. Tama između čoveka i čoveka je mogla da se podigne dok su ljudi učili da služe jedni drugima u ljubavi, kao što je Isus učio svoje sledbenike. Tama unutar svake osobe je mogla da bude uklonjena dok Isusov duh ulazi i čisti, isceljuje i obnavlja. Prokletstvo nad stvorenjem će jednog dana biti uklonjeno kada Isus ponovo bude došao da stvori jedan novi svet lepote, mira i radosti. Nakon što im je Isus dao ovaj zadatak, vratio se na nebo, gde je zauzeo svoje mesto na prestolu kao Gospod nebesa i zemlje. Sada, kao istiniti Gospod ovog sveta, on osposobljava i vodi svoje sledbenike u širenju radosne vesti da će on, spasitelj čovečanstva, obnoviti sve stvari koje su bile izgubljene u velikoj katastrofi. Da, Bog je bio veran obećanju koje je dao Avramu. I kroz njegovog potomka, Isusa Nazarećanina, on blagosilja čitav svet, baš kao što je i rekao. Nebrojeno mnoštvo je prihvatilo ovu poruku nade i radosti i života, da bi zauzvrat nastavili da je dele sa drugima. Gotovo 2000 godina je prošlo, a Božja poruka spasenja nastavlja da odzvanja svetom i evo, sada je došlo do tebe. Tvojim strahovima može doći kraj. Tvoja sramota može biti izbrisana, tvoji gresi mogu biti oprošteni,
Tvoje beznađe može nestati, tvoji sukobi mogu biti rešeni u imenu Spasitelja i Gospoda nebesa i zemlje, Isusa Nazarećanina, jedinog savršenog, žrtve za naše grehe, pobednika nad smrću, Gospoda nad svima. Hoćeš li ga prihvatiti danas kao svog Gospoda, prizovi ga sada i priznaj ga za svog Gospoda, a zatim i drugima prenesi ovu radosnu vest.